Rukovodstvo Udruženja veterani Republike Srpske upozorava da su medijski izvještaji o tome kako je osnivač i prvi predsjednik udruženja Duško Vukotić donio ikonu Svetog Nikole iz Luganska još jedan u nizu sramnih napada na ovo udruženje. Pozivaju nadležne institucije da ispitaju sudionike koji su iznijeli takve tvrdnje i zaštite čast i dostojanstvo njihovih članova. Nismo došli da branimo čast Duška Vukotića koji će to sam činiti pred nadležnim institucijama, već čast udruženja koje okuplja borce Vojske Republike Srpske sa najdužim ratnim stažom, poručuje rukovodstvo veterana Srpske. Ovo je tvrde još jedna montirana hajka protiv Vukotića lično, ali i udruženja. Ko će i kada odgovarati kada se ispostavi da Duško Vukotić i veterani Republike Srpske nemaju nikakve veze sa ikonom pokojnog gospodina Lavrova? Mi pouzdano znamo da nikada niko od nas, pa ni sam Vukotić, nije vidio tu ikonu. Potvrdili su da je Vukotić u Lugansku bio 2015. godine, ali kao dio delegacije koja je prisustvovala obilježavanju godišnjice univerziteta, ukazuju i na to da se cijela priča poteže u, kako kažu, interesantnom političkom momentu. Zaman kada smo preuzeli neku vodeću ulogu u rješavanju i boljem položaju ratnih veterana u Republici Srpskoj, dolaze opet napadi kao i prije, u datom momentu. Nije to slučajno, znate i sami, do slučaja i u životu se malo desi šta slučajno, ali u politici nikad. Jedan od zahtjeva veterana je da učesnici odbrambeno-otadžbinskog rata budu ustavna kategorija. Ne odustaju ni od traženja sistemskih rješenja za demobilisane borce i podsjećaju na instrukciju predsjednika vlade. Da se formira komisija u kojoj će biti od svih i svih udruženja od javnog interesa po jedan predstavnik, i koji ima 90 dana da ponudi vladi Republike Srpske cjelokupan, znači jedan sistemski način rješavanja tih problema. Rukovodstvo veterana Srpske poručuje da je njihova obaveza da zaštite integritet udruženja i pozivaju nadležne institucije da i oni to čine.